reprezentacije vrhunskog tenisa govori podatak da je Đoković dobio 11 gemova za redom. On je, čini se džentlmenski, propustio dva pretposljednja grema Berdihu. Najbolje srpske odbojkašice nisu uspjele da se izbore za nastavak takmičenja i ulazak u polufinalnu grupu na svjetskom prvenstvu u Italiji, pošto se izgubila od Rusije sa 3:0. Još najbolje košarkašice završila su takmičenje također na šampionatu svijeta na 8. poziciji, pošto su poražene u duelu za 7. mjesto od Francuske sa 88-74. Ipak ova 8. pozicija je najbolji plasman za sve ženske srpske košarke na svjetskim prvenstvima. Naš sudija je Jasmina